Tatami 2, Jovan Manojlović, Novak Rejičković. Tatami 2, Jovan Manojlović, Novak Rejičković. Ajde sad. Tatami 2, Mirza Hamzić, Tin Stojanac. Mirza Hamzić, Tin Stojanac. Tatami 2, Bilon Puni, Dimitrije Đankić. Bravo bre! Tatami 2, Stefan Tomić, Boris Marković. Bravo bre! Ajde deki! Piramidu! Tatami 2, Jovan Manojlović, Mirza Hamzić. Bravo, bre. Zakačimo, Vuče, zakačimo nogu, evo, to. Svoje ruke, ne. Op, ne,
Baci laka. Ispod leve. Ajde mašino, ajde. Diši, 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 pravi se, diši. Deki. Ajde. Ajde, mašinova.